Sa predstavnicima sportskih klubova, udruženja i organizacija čiji su projekti na konkursima dobili zeleno svetlo, danas su potpisani ugovori. Lokalna samouprava je na taj način nastavila da neguje partnerske odnose sa njima, a sve u cilju dalje afirmacije Kikinde kao grada sporta. Sport kao takođe jedna, ne moram ja to možda posebno naglašavati, veoma važna aktivnost ovog grada i svih građana Kikinde, jeste nešto što sa posebnom pažnjom gledamo i sa posebnom pažnjom razmišljamo kako da unapredimo. Dakle, ove godine je opredeljeno nekih 23 miliona dinara po redovnom finansiranju sportskih udruženja, klubova, takođe nekih 4 miliona po pitanju stručnog rada trenera u sportskim klubovima. Iznos od 6 miliona dinara namenjen je aktivnostima iz oblasti školskog sporta, dok će i ove godine značajne sredstva biti utrošene na održavanje sportske infrastrukture i naplatu režijskih troškova. Ono što jeste posebna intencija lokalne samouprave jeste rad sa mlađim kategorijama, dakle nas posebno zanima budućnost, dakle sve ono što je vezano za decu, sve ono što je vezano za buduće sportiste, za sportiste koji su trenutno u razvitku, za celokupnu infrastrukturu i sve ono što je potrebno kako bismo imali domaće sportiste, dakle sportiste iz Kikinde, kako ne bismo morali da određena sredstva koje mi iz lokalne samouprave sakupimo, odlivamo u neke druge, da kažem, gradove, opštine i tome slično, već kako bi taj novac bio iskorišten za našu decu, za naše sportiste, i to jeste nešto što bi trebalo staviti akcenat. Finansijska pomoć lokalne samouprave je za značajan broj ovdašnjih sportskih udruženja i klubova od presudnog značaja za njihove svakodnevne aktivnosti. To su nam potvrdili funkcioneri, treneri i sportski radnici nakon potpisivanja ugovora. Podrška opštine i lokalne samouprave je vrlo značajna i jako je bitna. Tenis je jedan od najskupljih sportova i trenutno se nalazi u najvećoj krizi, čak i na ivici rentabilnosti. Naš osnovni cilj i cilj osnivanja našeg kluba 2011. je bio baš to da se približimo deci, da pojeftinimo u suštini trenere, obuku i da roditeljima u suštini skinemo neki deo tereta vezano za individualne trenere koji su i suviše skupi. Pokušavamo to kroz kolektiv i kroz druženje dece da nauče osnove tenisa, a da se samim tim proizvedu i odaberu oni koji su kvalitetni da postanu takmičari. Ovo je prvi put imamo finansijsku pomoć od lokalne samouprave, postoje neka pravila i tako dalje, ispunili smo te neke osnovne uslove, dokazali smo da postojimo više godina, da imamo određene rezultate i da imamo zavidan broj dece koje se bave tenisom. Ja se odmah zahvaljujem, jer mi do sad nismo stvarno ništa dobijali, nismo dobili, ovo nemam reći, ako ovako nastavi, ovo je stvarno dobro. Vi znate koja je teška finansijska situacija svih klubova što se tiče opštine same, a tako i fudbalskog kluba Crvena zvezda, tako da će ova sredstva mnogo da nam znači. Troškovi u sportu su izuzetno veliki, tako da mi možda pokrijemo jedan deo troškova, to je sigurno, i ja se zahvaljujem naravno lokalnoj samoupravi na dobijanju sredstava, to je velika pomoć svakako. Nedovoljno, svaki klub zna i sam koliki su troškovi na godišnjem nivou, ali bez toga opet ne bi mogli da se finansiramo. Mi radimo dečiji fudbal do 12 godina deca, imamo tri lige u tome, imamo dosta turnira i uglavnom uklapamo se u to što možemo. Ja radim kao predsjednik i radim kao trener. Malo ljudi ima koji su uključeni u rad iz razloga što nema dovoljno para, ali kažem, pokušamo da radimo to na najvišim nivou i to uspjevamo za sada na najvišim nivou Srbije. To su pokazali rezultati prošle godine. Nadam se da će u sljedećim godinama biti mnogo bolje za nas koji vodimo sport.